je šta je pravo evanđelje. Ovu temu sam izabrao posle prisustvovanja septembarskoj konferenciji u Novom Sadu, gde sam se jako iznenadio, pravo da kažem, neprijatno. Primetio sam da su hrišćani jako skloni da samo sede, slušaju i klimaju glavom i odobravaju. Bez obzira šta se propoveda, bez obzira šta se iznose. Misle da ako su na sigurnom mestu, to je zajednica, da se te propoveda Božja reč, da mogu samo da sede i da, ne razmišljajući, klimaju da prihvataju sve što im se iznose. Ali jako je opasno biti naivan hrišćanin. Uveren sam da mnogi od nas nismo upoznati sa načelima verovanja baptističke crkve. Iako smo možda neki upoznati, možda ne dajemo dovoljan značaj tome. Plašim se i za mlade koji nenaučeni dolaze u zajednice i odlaze tako u neke zajednice i onda pošto su nenaučeni i nepripremljeni, ne poznaju dovoljno Sveto pismo, neka reč koja se tamo propoveda može da ih navede na stranputicu. Bitno je kritičko preispitivanje svega što čujemo. To je jako bitno. Kritičko preispitivanje svake duhovne literature, svake propovedi, pa čak i svake pesme. A zbog čega je to bitno? Zato što mi želimo da slavimo i hvalimo našeg Gospoda. A Bog želi da ga mi slavimo, hvalimo, proslavljamo, da mu služimo onako kako treba. Osnovno merilo za svakoga ko je hrišćanin po pitanju života, na primjer, po pitanju posla, po pitanju škole, po pitanju prijateljstva, ulaska u brak, odnosa prema državi i bilo kom društvenom pitanju treba da nam bude Sveto pismo. Po tim društvenim pitanjima osnovno pravilo treba da nam bude Sveto pismo. Koliko više treba po duhovnim pitanjima, po odnosu sa Gospodom Isusom Hristom, da nam osnovno pravilo bude Sveto pismo. Mi ili verujemo da je Sveto pismo Božja reč, ili ne verujemo. Ako verujemo, onda je Sveto pismo, kako mu samo ime kaže, sveto. Od reči do reči verujemo da je istina, jer je Bog istina i njegova reč je istina. Mi verujemo da je Bog, Sveti Duh, izdahnuo Sveto pismo, koje su, kako kaže, nadahnuo, ali pravilnije prevod je izdahnuo, bukvalno iz njegovih usta je izašlo Sveto pismo, koje su verni Božji ljudi zapisivali. Svi naučnici koji se bave Svetim pismom, znači ovdje govorimo o naučnicima koji preispituju Sveto pismo i tačnost, koji nisu svi verni, postoje i neverni među njima, mnogi proučavaju Sveto pismo. Oni se slažu da je tačnost zapisa u odnosu na najranije zapise pronađene 98,33%. Od 1,66% netačnosti Svetog pisma, 0% se odnosi na doktrinarna pitanja. To je ono ko je Bog, ko je Sin, trojstvo, spasenje blagodaću kroz veru, po pitanju evanđelja, koja je naša današnja tema. Znači, 0% grešaka je pod tim pitanjem. Sve greške se svode na zareze, na crtice, na to da li je, na primjer, kao kod nas Č ili Ć, i tako neke sitne greške koje uopšte ne mogu da dovedu u zabludu onoga koji čita. Po tome istraživanju se tvrdi da je Biblija najvernije sačuvani drevni zapis. I to ne bi trebalo da nas iznenadi, jer pisac Svetog pisma je sam Bog. A on je veran, on je istinit, on je svemogući. I to znači da je on u stanju da sačuva precizno svoje reči i to i čini kroz vekove. Najranije nađeni novozavetni zapisi su iz vremena kada su apostoli bili živi, još uvek. Najverovatnije, možda ne svi, ali većina, jer najraniji zapisi koji su pronađeni su iz 50. godine posle raspeća, Gospoda Isusa Hrista. Znači, to je toliko blizu, kao kada bi moj otac pričao mom detetu šta se desilo. Znači, bukvalno je to toliko blizu. To uopšte nije neka velika razredina. To smo skoro učili u školi, da su najraniji zapisi od Platona, koji je pisao ono delo Država, Republika, da su najraniji zapisi 1400 godina posle njegove smrti. Najraniji zapisi. A za Sveto pismo, za Novi Zavet, samo 50 godina razlika. I niko ne stavlja na pitanje da li je Platon zapisao tu Republiku i to što je zapisao. Ali mnogi stavljaju pod pitanje ono što je Gospod Isus rekao i što su apostoli zapisali. Jer mnogima ne odgovara to učenje. Ovo je jako bitno, jer postoji jedno verovanje
i uvlači se čak i u baptističke krugove. I od baptističkog pastora sam čuo na septembarskoj konferenciji, i imam za to i dva svedoka, da reči koje je izrekao apostol Pavle nisu jednake rečima koje je izrekao Gospod Isus Hrist. Zamislite to. U smislu, ovo što je Hrist rekao su Božje reči, a ovo drugo su samo Pavlove reči ili Petrove reči. Zamislite to. Neću reći koji je to pastor. Uopšte neću reći, to me ne zanima. I neću reći da je taj pastor Petar Pilić. To uopšte neću reći. Još kaže i da nije džabe da su Hristove reči u crvenoj boji napisane. Zamislite. A ove druge su napisane u drugoj boji. Znate šta vam ja kažem? Sve reči u Bibliji su napisane crvenom bojom. Krvavom bojom našeg Gospoda Isusa Hrista. Sve reči. Ovim se ograđujem od svakog učenja ove vrste i iznosim verovanje baptističke crkve naše u Aranđelovcu, da su sve reči u Bibliji sa crvenom bojom napisane, sa krvavom bojom našeg Gospoda Isusa Hrista. Duh Sveti je vodio zapisivanje i to što je Hrist rekao, je zapisao ili apostol ili je zapisao njegov bliski saradnik. Gospod Isus Hrist nije ni jednu reč zapisao lično u Novom Zavetu. Ovo što se čini je u stvari napad na autoritet Svetoga pisma. Duh Sveti koji je napisao pismo, on ga je tako uskladio da ono cijelo bude istina, da bude cijelo važno i cijelo bitno i ono nas ne može zabludeti, ne može nas navesti u nikakav greh. Može nas samo voditi u svetost. Što je najbitnije u ovoj priči je da se napad ne vrši na neka trivialna pitanja, kao na primjer da li je potrebno i da li je dozvoljeno farbati se ili ne. Napad se vrši na trojstvo, napad se vrši na Boga i u ovom slučaju napad se vršio na evanđelje. Moram reći i ovo, pastor koji ne veruje da je sveto pismo, Božja reč, inspirisano od Duha Svetoga, od korice do korice, ne treba da bude pastor uopšte. Bolje da čuva ovce, nego da vodi gospodnje ovce u zabludu. Božja reč kaže, ko sablazni jednog od najmanjih, bolje da veže vodenični kamen oko vrata i da se baci u dubinu morsku. Tome spasa nema. Crkva ima odgovornost pred Bogom da se biblijski ponese i sprovede disciplinu. Moramo da shvatimo osnovno, da ako hoćemo Bogu da ugodimo, onda nije bitno kome nećemo ugoditi. Ne smemo imati kompromis sa Bogom. To nikako ne smemo da imamo. Ni sa Bogom, ni sa Božijom rečom. Šta je onda evanđelje? 1. Korinćanima 15 od 1 do 4 kaže. I to je današnji stih za naše proučavanje. 1. Korinćanima 15. glava od 1 do 4. Ali vam napominjem, braćo, evanđelje koje vam objavih, koje i primiste, u kome i stojite, kojim se i spasavate, ako držite kako vam objavih, već ako da uzalud verovaste, jer vam napre predadoh što i primih da Hristos umre za grehe naše po pismu, da bi ukopan i da usta treći dan po pismu. Šta nije evanđelje, to ćemo prvo reći. Tek i tvrde, kao što smo čuli na septembarskoj konferenciji od pastora Harizmatske crkve Mike Radovanovića iz Sremske Mitrovice, da je problem što ljudi ne prihvataju evanđelje, to što mi zapravo ne znamo šta je evanđelje, nego samo plašimo ljude sa paklom i sa grehom. Problem je što mi ne znamo da prenesemo i ne znamo šta je pravo evanđelje. Ko ne bi hteo, kaže, da bude zdrav? Ili ko ne bi hteo da se osjeća dobro? Kada bi im tako predstavili evanđelje, svako bi ga hteo. Zamislite to, koje su to gluposti. Da propovedamo da je isceljenje lepo osjećanje i prosperitet evanđelje. To je lažno evanđelje. To je prokleto evanđelje. To je isto ono što je Sotona nudio Gospodu Isusu Hristu kada ga je kušao u pustinji. Nudio mu je bogatstvo, nudio mu je slavu i zvanja ovoga sveta. To samo izvlači novac od lakovernih ljudi i daje im lažnu sigurnost da su spašeni. Počiva na emocijama publike koje su dovedene do usijanja pesmama i govornicima koji izazivaju takvu atmosferu, kao što smo vidjeli ratnih godina kada govornik ustane i povede masu i masa se zanese i onda ih odvede u sunovrat ili u rat, kako je bilo 90. godine. A ovo ih vodi u pakao. Navešćemo neke primjere.
Ako je evanđelje zdravlje, prosperitet i bogatstvo, onda Bog baš i nije bio naklonjen apostolu Pavlu. Jer vidimo u 2. Korinćanima 11.23-29 da kaže: više puta sam bio u tamnici, mnogo puta sam dolazio do straha smrtnog, od Jevreja primio sam 5 puta 40 manje jedan udarac, 3 puta sam bio šiban, jednom su kamenje bacali na mene, 3 puta se lađa sa mnom razbijala, noć i dan proveo sam u dubini morskoj, mnogo puta sam putovao, bio sam u strahu na vodama, strahu od hajduka, u strahu od rodbine, u strahu od neznabožaca, u strahu u gradovima, u strahu u pustinji, u strahu na moru, u strahu među lažnom braćom, u trudu i postu, u mnogom nespavanju, u gladovanju i žeđi, u mnogom pošćenju, u zimi i golotinji, osim što je spolja, navaljivanje ljudi svaki dan i briga za sve crkve. Ko oslabi, a ja da ne oslabim. Ko se sablazni, a ja da se ne raspalim. Vidimo na primjeru apostola Pavla da, što se telesnih stvari tiče, sve same muke i probleme. Sve same muke. Ako je evanđelje zdravlje, prosperitet i bogatstvo, onda Bog baš nije bio naklonjen ni Timoteju. Jer vidimo da Pavle piše da zbog problema vezanih sa njegovim stomakom da pije pomalo vina. A neko će možda reći Timotej nije ni želeo da bude isceljen. Nije želeo možda da bude zdrav. Možda ima takve kudake. Ili Marko, koga Pavle i Varnava ostavljaju na misionarskom putovanju jer se razboleo i posustao i na kraju odustao, predomislio se da ne ide više na misionarsko putovanje. Ili čak Gospod Isus izgleda nije dobro razumeo evanđelje, jer kaže da nije imao gde glavu zakloniti. Kako to da nema kuću? Pa to su osnovne stvari. Gospod Isus Hrist. Samo ću reći onima koji misle da je ovo evanđelje: varate se ne znajući pisma ni sile Božije. Poznavanje pisma je osnov razumevanja i verovanja u duhovne istine. Sila Božja je osnov da razumemo i upoznajući pismo primenimo ga na naš život, na naše srca i da živimo svetim životom. Evanđelje je sila Božja na spasenje svakog koji veruje. Svakom koji veruje, tako govori Sveto pismo. Naš današnji tekst kaže, napominjem vam, evanđelje koje primiste i u kome i stojite, kojim se ispasavate, ako držite kako vam i objavi. Ovdje vidimo Pavla koji odmah na početku upozorava da je samo evanđelje koje su primili od njega ono koje spasava. Ne drugo. Na drugom mjestu Galaćanima čak kaže da je proklet onaj koji iznosi evanđelje drugačije od onoga koje je on i koje apostoli su iznosili. Pa čak i ako anđeo sa neba dođe, proklet da je. I to napominje dva puta. Toliko je opasno to drugo evanđelje, to lažno evanđelje, to drugačije od onoga što su apostoli propovedali. Lažno evanđelje vodi ljude u razočarenje u Boga. Vodi ih u pakao. Obećava im ono što đavo nudi. Ne zahteva promjena života da bude vidljiva po pitanju greha. I kažu na kraju, od kog greha? Što plašimo ljude sa grehom i sa pakom? Pa to su samo greši. Evanđelje je na spasenje svakome koji veruje. A na spasenje od čega? Prvo stvari pitanje. Reč evanđelje znači radosna vest, ali mi imamo svuda oko nas i u našim životima mnoge radosne vesti. Nekome je radosna vest kada se rodi dete, i to zaista i jeste radosna vest. Nekima je radosna vest kada se komši zapali štala. Čuli se za to, ima i takvih ljudi da se radovi nečim nesrećom. Nekome je radost naći posao, bolesnom je radost zdravlje, siromašnom je radost novac. Obično nam je radosna vest nešto za čime čeznamo. Ali koja radosna vest je ona koju nam Gospod daje? Koja je radosna vest na koju apostol misli u stihovima koje danas proučavamo? Jer vam predatog što ih primi da Hristos umre za grehe naše. To grehe je ključna reč. Hristos umre za grehe naše. Čovjekov problem nije zato što je bolestan. Čovjek nije u problemu jer je slep, go, bos, jer nema za hleb. Čovjek je u problemu jer je grešan. To je osnovni problem. Sotona je bio nemoćan da napadne Boga, zato što ne može da mu priđe po sili i po snazi. I onda se okrenuo i napao na ono što je Bog stvorio. I sotonska namjera je da pokvari i da uništi sve ono što je Bog stvorio. Greh je taj koji je ubio čovjeka i kome nema života, ako se ne reši greha. To je osnovni problem svakog čovjeka.
džaba ti auto i kuća i zdravlje i bilo šta ako na kraju svog života odeš u pakao. Isus Hrist je umro za naše grehe. On je rekao, priđite meni svi koji ste umorni i natovareni. Od čega umorni i natovareni? Od greha. Pokajte se, se približilo carstvo Božije. Pokajte se, ste siromašni ili bolesni. Ne, nego jer ste grešni. Jovan Krstitelj za njega svjedoči, gle, jagnje Božije koje uze na se, greh je sveta. Gospod Isus kaže u Mateju 26:28, jer je ovo krv moja novoga zaveta, koja će se proliti za mnoge radi oproštenja greha. Naravno, čovjek može da bude privučen Bogu ako je bolestan, ili ako je u nemaštini, ili ako je u nekom problemu. Da bude privučen Bogu i da pomisli u svojim mislima, da razmisli da li Bog zaista postoji. I to može da bude način da Bog privuče nekoga sebi. Ali bez vere nema evanđelja i nema spasenja od greha. Hrist umre za grehe naše po pismu, kako kaže naš današnji tekst. To je najavljeno kroz ceo stari zavet i ceo sistem žrtvovanja da se greh oprašta prolivanjem krvi. Ali ne krvlju jarčijom i junećom. Već je sve to ukazivalo na onoga savršenoga Boga čoveka Isusa Hrista, čija krv jedino može da nas opere. Po pismu što vidimo, pročitat ćemo i Isaiju 53. glavu, ne morate tražiti, čitat ću ja. Ko verova propovedanju našemu i mišica gospodnja kome se otkrije, jer izniče pred njim kao šibljika i kao koreni suhe zemlje, ne bi obličja ni lepote u njega. I vide smo ga i ne beše ništa na očima čega radi bismo ga poželeli. Prezren beše i odbačen između ljudi, bolnik i vičan bolestima, i kao jedan od koga svak zaklanja lice, prezren da ga ni zašto ne uzima smo. A on bolesti naše nosi i nemoći naše uze na se. I mi mišljali smo da je ranjen, da ga Bog bije i muči, ali on bi ranjen za naše prestupe i izbijen za naša bezakonja. Kar beše na njemu našega mira radi i ranom njegovom mi se iscijeli smo. Svi mi kao ovce zađo smo, svaki nas se okrenu svojim putem i Gospod pusti na njega bezakonje svih nas. Mučen bi i zlostavljen, ali ne otvori usta svojih. Kao jagnja na zaklanje vođen bi i kao ovca nema pred onim koji je striže, ne otvori usta svojih. Od teskobe i od suda uze se, a rod njegov ko će iskazati, jer se istrže iz zemlje živih i za prestupe naroda moga bi ranjen. Odreduše mu grob sa zločincima, ali na smrti bi spogatijen, jer ne učini nepravde, niti se nađe prevara u ustima njegovim. Ali Gospodu bi volja da ga bije i dade ga na muke, kada položi dušu svoju u prinos za greh. Videće, natraže, produžit će dane i što je Gospodu ugodno, napredovat će njegovom rukom. Ovo je evanđelje po Isaiji. Čuli ste. Mnogi su mislili da Isaija je postojao posle Gospoda Isusa Hrista, ali su umeđu vremenu nađeni zapisi koji su iz 300 godina pre Gospoda Isusa Hrista, i to zapisi baš knjige Isaijine, i onda se videlo da je od reči do reči precizan dokument koji mi danas imamo. Jer je toliko jasno i u detalje opisao smrt Gospoda Isusa Hrista i evanđelje, da je smrt radi greha Božijeg naroda, da je to neverovatno. Oni su mislili mora da je pisao posle života Gospoda Isusa Hrista. Ali to je Bog koji Duhom Svetim govori i zapisuje ono što će tek da se desi. Gospod Isus je Bog i kao Bog ima kapacitet u svojoj sili i veličini da zadovolji večnu štetu koji je greh naneo večnom Bogu. Jer greh je protiv večnog Boga. Onda je i posljedica večna. Kazna za greh je večna. Može se isplatiti, može je isplatiti samo neko koji je večan kao što je Bog. I kako je to divno u našim očima kada posmatramo da je Bog koji je večan sišao radi nas grešnika da bi isplatio kaznu. I zavoleo nas toliko da je predao svog sina da umre za nas. On se, Gospod Isus Hrist koji istovetio sa nama, postao je kao čovjek. U obličju čovječijem, postao je Bogo čovjek. U svemu je bio sličan nama, osim u grehu. Nikada nije se grešio. I on je ispunio sve ono, ceo život njegov je ispunio svaki mogući deo Svetoga pisma, svaki mogući zakon, sve što je zakon propisivao. On je živeo savršenim životom. A to je učinio radi nas, jer mi nismo to mogli da ispunimo. Naša telesna smrt nije dovoljna. Jer mi nismo samo telo, mi smo i duh koji je večan.
a greh nas odvaja od Boga ne samo po telu, nego i po duhu. Telesna smrt jeste posljedica greha, ali i duhovna smrt je posljedica greha i večno odvojenje od Boga. Božja svetost zahteva odvojenje od greha. Božja pravda zahteva osudu greha. Hrist je sveti Bog, Hrist je sveti čovjek i on je prava žrtva. Kada na njega Otac pogleda, on vidi savršenog. On vidi onog koji je potpuno ispunio sve ono što Božja pravda zahteva. I onda kada on umre i na nas se pripiše njegova pravda verom, onda Bog kada pogleda u nas koji vjerujemo u Gospoda Isusa Hrista, on vidi Hristovu pravdu. Tako da je Bog izvršio zamjenu. Na krstu Golgote Gospod Isus Hrist je primio kaznu za naše grehe, a mi verom smo primili oproštenje greha i njegovu pravednost, njegov pravedan život večni, ceo njegov život koji je bio na ovom zemlji je pravedan i mi to primamo na sebe kao da smo mi pravednici i onda dobijamo večni život. Smrt više nema vlasti nad onome koji je u Hristu Isusu. Večna osuda je zadovoljena večnom žrtvom Boga čovjeka Isusa Hrista i ovo je radosna vest. Smrt Isusa Hrista je zadovoljila Božju pravdu. Bog doseže do nas koji smo grešni i samim tim nismo mogli da dosegnemo do Boga. Znači, Bog se pruža i prima svakog od nas, dohvata svakog od nas i obraća nas sebi. To je razlika između hrišćanstva i bilo koje druge vere ili religije na svetu. Kada preispitujete bilo koju drugu veru, sve je to šta čovjek može da uradi, kako čovjek može da dođe do Boga. Jedino u hrišćanstvu Bog silazi sa neba, pruža ruku i dohvata Boga, dohvata čovjek i spašava. On dolazi nama. On ukida ono suštinsko odvojenje koje je pad u greh učinio. I verujem da nam je ovo jasno. Evanđelje je smrt Gospoda Isusa Hrista za naše grehe po pismu. Ali ovo nije sve. Postoji evanđelje vaskrsenja. Evanđelje nije samo smrt. Da je samo smrt Hristova, onda bi to mogao neko da kaže kako je to jedna lepa priča. Ali to nema sile. Umre po pismu, da. Beše ukopan i usta treći dan po pismu. I ovo je evanđelje ili radosna vest. Greh više nema vlasti nad nama. A Bog je to pokazao tako što je vaskrsao Gospoda Isusa Hrista iz mrtvih. I onda nam pokazao da kako je Isusa Hrista vaskrsao, tako će i nas koji se prodao ovoga. Ovo što kaže po pismu, to je na jedan divan način,